Konkurs za direktora policije Uprava za kadrove objavila je u ponedjeljak 23. aprila. Pravo da još ove sedmice konkurišu imaju svi sa najmanje 15 godina radnog iskustva na poslovima sa visokom stručnom spremom, od čega najmanje 5 na rukovodećim radnim mjestima u policiji, sudu, državnom tužilaštvu ili Agenciji za nacionalnu bezbjednost. Narušena bezbjednost, koju su nadležni priznali tek nakon dvostrukog ubistva u centru Podgorice, ogroman je izazov za budućeg šefa policije. Ali kako saznajemo, to nije prepreka za sadašnjeg vršioca dužnosti direktora policije Veska Damjanovića. U odgovoru na naše pitanje, on ipak nije otkrio da li je konkurisao ili će tek konkurisati. Oglas je otvoren, ima dosta sposobnih kadrova u upravi policije, tako zakon predviđa da se mogu kandidovati i iz Agencije za nacionalnu bezbjednost, sa iskustvom iz tužilaštva i tako dalje. Tako da je to otvoreno pitanje za sve, bez otvoreno pitanje za mene, ja ću vidjeti i tako. Kako tvrde naši izvori iz policije, Damjanović slovi za najozbiljnije kandidata. On je prije nego što je jula 2015. postao Stojanovićev pomoćnik za sektor granice, bio načelnik odjeljenja granične bezbjednosti Podgorica. Važi za časnog policajca, za čije se ime ne vežu afere. Na funkciji direktora policije nešto više od 5 godina bio je Slavko Stojanović, koji je prema ocjenama stručnjaka prekasnim povlačenjem malo pred penziju platio loše rezultate tokom svog mandata. Tokom njegovog petogodišnjeg rukovođenja policijom počinjeno je više od 30 mafijaških likvidacija, od kojih je većina nerasvjetljena.